Fedora Rosohu, ambasadora Slovačke republike u Srbiji, je prilikom njegove prve zvanične posete Staroj Pazovi primio predsjednik opštine Đorđe Radinović. Zahvalivši se na gostoprimstvu, Rosoha je rekao da su s obzirom na dugogodišnji suživot građana srpske i slovačke nacionalnosti koji je na visokom nivou razgovarali o ovoj temi, ali i o privrednoj saradnji. Vidim da Stara Pazova ima veliki potencijal i postoji veliko interesovanje slovačkih kompanija koje hoće da dođu ovde da prošire svoju saradnju i na ovo tržište. Zajednički ćemo raditi na intenziviranju naše saradnje. Predsjednik opštine Stara Pazova je izrazio zadovoljstvo prvim susretom sa njegovom ekscelencijom te naglasio da će lokalna samouprava nastaviti da podržava multikulturalnost i održavanje kulture Slovaka, ali da je jako bitan razvoj ekonomije i privrede. Mislim da je to isto jako važno za sve građane naše opštine, da kako smo i radili do sada, da razvoj privrede obezbeđuje radna mesta građanima i naravno da onda građani bolje žive. I mogu sve ovo što se tiče i kulture i sporta i svega ostalog da mnogo bolje razvijaju ako ima mogućnost, odnosno ako ljudi rade i ako imaju sredstava i ako pre svega je razvijena privreda. Sagovornici su se složili da postoji veliki potencijal, ali i želja za dalje susrete i unapređenje saradnje između Slovačke ambasade i države i opštine Stara Pazova.